Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za sredu 20. oktobar. Za petak 22. oktobra zakazana je 43. sednica Skupštine opštine Bela Palanka. Dnevnim redom predviđeno je razmatranje 7 tačaka, od kojih je jedna odluka o drugom rebalansu budžeta opštine Bela Palanka za 2021. godinu. Većnici će razmatrati i izveštaj o izvršenju odluke o budžetu opštine Bela Palanka za period od 1. januara do 30. septembra ove godine, kao i nacrt lokalnog akcionog plana za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u opštini Bela Palanka za period od 2021. do 2023. godine. Još jedna od tačaka o kojoj će se razmatrati na 43. sednici veća jeste predlog rešenja o formiranju jedinice za implementaciju projekta primarne separacije otpada u opštini Bela Palanka. Sednica veća zakazana je za 10 časova. Epidemijska situacija u Srbiji i dalje je zabrinjavajuća. Broj novozaraženih je i dalje visoka, a posebno brine broj preminulih. U prethodnih desetak dana nije zabeležen značajan pomak ni u procentu građana vakcinisanih prvom dozom. Situacija sa virusom korona u Pirotskom okrugu je vanredna sa tendencijom prelaska u katastrofalnu. U toku jučerašnjeg dana zabeležen je najveći broj novoobolelih do sada u Pirotskom okrugu, čak 138. U COVID ambulanti Belopalanačkog doma zdravlja juče je pregledano 97 osoba, 47 je testirano, a kod 12 osoba potvrđen je virus. Na osnovu epidemiološkog ispitivanja procenjuje se da je broj zaraženih najmanje 3 do 4 puta veći. Juče su u domu zdravlja u Beloj Palanci vakcinisane 4 osobe, koliko ih je i revakcinisano, dok je 9 osoba primilo treću booster dozu. U Domu zdravlja u Beloj Palanci počela je vakcinacija protiv sezonskog gripa. U toku jučerašnjeg dana ovu vakcinu primile su 13 osobe, a ono što posebno napominju nadležni jeste da se pacijenti koji žele da se vakcinišu protiv gripa najpre jave svom izabranom lekaru telefonom, kako bi se smanjio priliv pacijenata i kako se na hodnicima ustanove ne bi stvarale gužve. Izabrani lekar će pacijentu zakazati termin kada može da dođe na pregled i eventualnu vakcinaciju. Vakcinacija se vrši na odeljenju opšte medicine. Obavezna imunizacija sprovodi se kod osoba sa hroničnim bolestima pluća i srca, dijabetičara, osoba sa malignim i drugim oboljenjima, kao i kod onih osoba koji su smešteni ili zaposleni u socijalno-zdravstvenim ustanovama. Daje se jedna doza, a istovremeno može se dati i vakcina protiv COVID-a, pri čemu se vakcine daju u različite ekstremitete. Ipak, epidemiolozi preporučuju vremenski razmak od 14 dana. Kako javlja Beta, u Srbiji će ove godine prinos bagremovog, lipovog i livatskog meda biti za 70% do 75% manji od prosečnog. Neki pčelari ga uopšte ni neće imati zbog klimatskih promjena, čestih kiša i hladnih noći u vreme cvetanja biljki, jer tada pčele ne mogu da sakupljaju nektar. Zbog svega navedenog, med je poskupeo više od 100%, sa 6-7 evra na više od 15 evra za kilogram. Najtraženijih vrsta meda neće biti dovoljno na tržištu, osim suncokretovog, čiji prinos ove godine nije smanjen, ali ga potrošači nerado kupuju. Međutim, i ono što naši pčelari uspeju da proizvedu u velikoj meri će se prodavati na inostranom tržištu, uglavnom u Evropsku uniju, koja je najveći potrošač ove namirnice. Baletska sekcija Ustanove kulture Remezijana od prošle nedelje vrši upis novih članova za najmlađe grupe. Rad baletske sekcije podrazumeva rad na psihofizičkoj sposobnosti dece, koordinaciji pokreta, učenju osnovnih elemenata i pozicija klasičnog baleta, džez baleta, modernog i savremenog baleta i plesa. Milica Mitić, koreograf i umetnički rukovodilac sekcije, istakla je da pandemija jeste dosta uticala na rad sekcije i da tokom prethodnih meseci nisu mogli da rade punim kapacitetom. Ona je pozvala i svu decu da se priključe i oprobaju se u plesu, ali da se zabave na kreativan način. 15. oktobra u Ustanovi kulture u Maloj sali je krenuo upis novih članova baletske sekcije uzrasta dece od 6 do 8 godina. Upis i dalje traje, trajeće do kraja ovog meseca i sve devojčice i dečaci koji su zainteresovani, vole igru, muziku, ples, su dobrodošli i očekujemo ih kao buduće nove članove baletske sekcije Ustanove kulture. Inače, što se tiče
grupa koje su do sada dolazile, moram da budem iskrena da celokupna situacija koja je unazad godinu i po dana već traje i prisutna, učinila da se smanji broj dece na baletskoj sekciji kao članova. Shodno tome mi i vršimo upis nove dece, a ne samo zbog toga. Nam je drago da naša sala bude puna i da se ovde vrate deci i da ponovo radimo kao nekada. Šta je ono što deca mogu naučiti na časovima baleta i zbog čega bi trebalo da se oprobaju i u tome? Baletska sekcija kao baletska sekcija, ako tako možemo da je nazovemo, zato što je to tradicija, pa je zovemo tako. Inače, u Domu kulture, tačno u ustanovi kulture, mi pre svega radimo savremenu igru i bavimo se savremenom igrom i pokretom. A deca, pre svega, mogu ovde lepo kreativno da se zabave. Mi radimo na njihovoj psihofizičkoj sposobnosti, motorici, kreativnom radu, na kraju i na njihovoj memoriji, jer deca kada rade i uče pokrete, izuzetno vežbaju i razvijaju svoju memoriju, pamćenje, što je svakako dobro. Zatim, fizički su aktivni, imaju mogućnost da uče sve o muzici, o plesu, o savremenoj igri kao i klasičnom baletu. Osim savremene igre, obavezno se upoznaju sa osnovnim pozicijama iz klasičnog baleta, ali mi smo od ove godine krenuli da obrađujemo i jazz balet. I ovo je bila jedan vremenski period, možda za nekog kao period neke stagnacije. Naprotiv, mislim da je ovo bio dobar moment za jednu nadogradnju i materijal za dobar rad sa decom. Tako da na časovima savremene igre deca će moći da uče savremeni jazz balet, osnove klasičnog baleta, da razvijaju svoju motoriku, kreativnost, da se lepo druže i zabavljaju. I naravno sve to uvek bude prezentovano, znamo da često radite i predstave i koncerte, pa da vidimo kakvi su vam planovi za naredni period. Bilo bi lepo, imamo u planu da uradimo jednu novogodišnju predstavu, ako nam to sadašnja situacija dozvoli. A u svakom slučaju roditelji će moći krajem ove godine da imaju jednu prezentaciju svega onoga što smo radili u periodu od recimo 15. oktobra do kraja godine. To se tiče novih članova, a to važi i za članove koji su do sada dolazili, pri čemu se nadam da će te grupe da ponovo budu formirane, s obzirom da je veliki broj dece otišao i da se preorijentisao na neke nove aktivnosti, što je i bilo za očekivati i normalno. Baletska sekcija svake godine održi nekoliko tematskih koncerata gde prezentuje svoj rad. Pored toga, do sada je realizovano i nekoliko plesnih predstava za decu i odrasle, koje su gostovale i u drugim gradovima. Članice grupe učestvovale su na brojnim plesnim takmičenjima i festivalima u Srbiji i inostranstvu, a nosioci su i brojnih nagrada za koreografije i izvođenja. Nakon kratkog odlaganja, dugo očekivani film Toma ponovo je dobio termin za prikazivanje u Beloj Palanci. Najnovije ostvarenje Dragana Bjelogrlića stiže pred belopalanačku publiku 9. i 10. novembra. Film će se prikazivati u po tri termina dnevno od 15, 18 i 21 čas. Toma je biografski film o Tomi Zdravkoviću, čoveku koga ne pamtimo samo po njegovim pesmama i načinu na koji ih je pevao, već i kao jednog velikog boema, po ponašanju i u duši. Film prati Tomin život od detinjstva preko poznanstva sa Silvanom Armenulić, koja će presudno uticati na njegovu karijeru i na njegov privatni život i odvesti ga do neslućene visine popularnosti, ali i dna života. Pored tome, kroz film prati i živote poznatih umetnika tog vremena, Zorana Radmilovića, Mike Antića, Tozovca i drugih. Cena ulaznice je 350 dinara, a karte će biti u prodaji od 1. novembra. U sredu 20. oktobra u sportskom centru Banjica biće odigrana utakmica 5. kola Super B lige Srbije Istok Zapad, u kojoj će omladinski rukometni klub Bela Palanka dočekati ekipu iz Jagodine.
Utakmica je zakazana za 19 sati i 30 minuta. Prisustvo publike je dozvoljeno do trećine ukupnog kapaciteta gledališta, a sprovođenje epidemioloških mera kontrolisat će COVID redari. Za kraj vesti vremenska prognoza. Prema rečima meteorologa, sutra ujutru hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazem, a po kotlinama mestimično sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano i toplije. Vetar slab i umeren, na planinama povremeno jak, južni i jugozapadni. Minimalna temperatura 3, a maksimalna dnevna do 24 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti iz Bele Palanke. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.